U Šamcu je počela velika akcija proljetnog čišćenja grada i uređenja zelenih površina u kojoj učestvuju sva javna preduzeća, škole i nevladine organizacije. Akcija pod nazivom Za ljepši Šamac, kojom rukovodi opštinsko odjeljenje za prostorno uređenje i stambeno-komunalne poslove, trajaće do 13. aprila. U susret Danu opštine 15. aprilu i Vaskrsu u Šamcu su odlučili da grad dobije što ljepši izgled. Akciji Za ljepši Šamac odazvali su se svi radnici javnih preduzeća, osnovci, srednjoškolci, volonteri nevladinih organizacija i brojni građani. Nadamo se da će ona postati tradicionalna, da će uticati na svijest posebno mladih, jer nama je to prije svega bitno da očuvamo naš grad. Ako se koliko toliko uključimo da se suprotstavimo javašluku, i oni koji to prave više neće praviti. Pozivam sve koji mogu da učestvuju u ovoj akciji i da svaki dan bacaju papire u kante predviđene za to, a ne na ulicu. Doprinos akciji dala su i sva komunalna i vodoprivredna preduzeća i vatrogasci, koji su radili na uređenju određenih gradskih zona, orezivanju drveća i pranju ulica. Tokom ovih mjesec dana na području grada biće čišćenje kompletnih svih ulica, pranje svih ulica, postavljanje novih kanti za otpatke. Dakle, imat ćemo i raskrčivanje međa, pošumljavanje na nekakav način i hortikulturno uređenje grada. Tokom prvog dana akcije očišćeni su i uređeni svi ulazi u grad, kružni tok, gradski park i trg. Učesnici akcije pozivaju građane da im se u narednim danima pridruže i svojim angažovanjem doprinesu da Šamac ovog proljeća bude što ljepši.